je Vladine mašine. Kako je lijepo biti uspravan, dostojanstven i slobodan čovjek. Talas promjena zahvatio je Crnu Goru. Živeli do pobjede! Stiže nam, neću reći samo dugo očekivana, nego normalna, u normalnom svijetu normalna podrška sa Univerziteta Crne Gore. Ova upornost će nam trebati, masovnost se pokazali i moramo biti uporni do kraja. Da bar jednu sekundu budemo duže nego što je vlast uporna da ostane na vlasti. Znajte, znam da ste hrabri, ali onako za kraj citirat ću malo Vešu Selimović i njegovu tvrđavu, kad tamo jednog Ahmeta koji se uvijek buni i ne pristaje na nepravde, kaže: boj se ovna, boj se govna. Nešto slatko, neki med, jel tako? Naš Medo, Nebojša Medović, predsjednik Pokreta za promjene. Izvolite. Po prvi put spavam na ulici pod šatorom i osjećam se dio jedne velike, slobodne porodice. Hvala svima s kojim se družim ovih dana. Ovde se bori za vašu budućnost. Dođite iz kafića, ugasite kompjutere, dođite da osjetite život. Lako je izvući zaključak. Ako želimo da živimo dobro, dostojanstveno, Vlada Mila Đukanovića mora pasti. Zatvorit ćemo službu državne bezbjednosti, otvorit ćemo dosije špijuna. Zajedno stojimo sa našim sugrađanima u uniformama kojima je jako teško. Poseban meč, jer od ovog susreta sa Wolfsburgom počeo jedna zaista paklena serija koju Manchester United ima. Igra u Romero. Čitaj sastav, evo ga, zatim, da se vidite, su...
se Mateo Darmian igra kao levi bek. Prvi put je došao u ekipu Manchester United. Liverpoola i Southamptona odigrao je